Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je u Njujorku tokom susreta sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guteresom zatražio veće učešće Ujedinjenih nacija u rešavanju kosovskog pitanja. U razgovoru posvećenom o jednostranim potezima Prištine i situaciji u regionu, predsjednik Vučić je zahvalio generalnom sekretaru što je svojim saopštenjem izrazio zabrinutost zbog odluke Prištine da formira oružane snage i naglasio da je Priština svojim potezima ugrozila regionalnu stabilnost. Dinar je danas neznatno promenio vrednost prema evru i zvanični srednji kurs je 118,44 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. U odnosu na evro, dinar je za 0,5% jači nego pre godinu dana, za 0,2% slabi nego pre mesec dana, a ima istu vrednost kao na početku ove godine. Međunarodni dan migranata koji ove godine dočekujemo po velikom snegu i teškim vremenskim uslovima, pravi je trenutak da se zapitamo kako je izbeglicama i migrantima u tranzitu od njihovih starih do budućih domova, navode iz Infoparka, te podsjećaju na univerzalnost ljudskih prava, odnosno na pravo na dostojanstven život u normalnim uslovima. Opasnosti koje su dominantne u 2018. godini jesu širenje lažnih vesti, fabrikovanje podataka, nasilje koje je učestalije na granicama Evropske unije, navode u saopštenju. U Srbiji trenutno boravi nešto više od 4500 izbeglica i migranata koji su uglavnom smešteni u prihvatnim i azilnim centrima. Situacija se je poboljšala, ali njihov nastavak puta je onemogućen. Veliki broj njih ipak nastavlja da pokušava, a pokušaji su osujećeni vrlo često nelegalnim nasiljem graničnih policija u regionu. Nasilno sprečavanje nezakonitog ulaska u koliziji je sa pravom na privremenu zaštitu i traženje azila, podsjećaju u saopštenju. Putovi prvog prioriteta su mokri, a drugog i trećeg prioriteta pod ugaženim snegom od 5 do 10 cm. Vidljivost je na Čestobrodici do 40 metara, a na Đerdapskoj magistrali preporučuje se oprezna vožnja zbog sitnih odrona i moguće poledice zbog niske temperature. Temperatura je ispod nultog podeljka, a jak ili umeren mraz također predstavljaju opasnost u vožnji. Iz tih razloga Automoto Savez Srbije navodi da je potrebno da vozači budu posebno oprezni za volanom, kao i da se na put kreće isključivo sa dobrim zimskim gumama koje imaju najmanju dubinu šare od 4 mm. Danas počinje sa radom skijalište na Kraljevici u Zaječaru. Sneg koji je prethodnih dana padao je utaban. Žičara je u funkciji, tako da je sve spremno za početak sezone skijanja u Zaječaru. Skijanje je danas besplatno, a radno vreme biće od 12 do 22 sata. Do kraja dana u Zaječaru oblačno i hladno vreme. Tokom dana provejavaće slab sneg. Najviša temperatura 1 stepen.